Anđeli Ćode prevario je sve, ali sudije ipak pokazuju da se neće važiti njegov koš iz razloga zato što nije istupio van linije za dva, odnosno jedan poen, i nakon toga lopta je pripala igračima Pirota. Filipović je zaista u sjajnoj formi na ovom turniru. Njegova treća dvojka, može se reći da je on jedan od igrača koji je najviše poena ubacio u dosadašnjem toku ovog takmičenja. Bjelica, čuva ga Anđelić, Bjelica, lopta ide ka Rašiću, njegov šut sa nekim 45 stepeni, nije pogodio to Rašić. Dragojević pokušao je od tablo, ali ispravio je to njegov saigrač Pavle Jovićević, koji je u drugom kolu imao zaista sjajni par poteza, i to zakucavanje preko igrača iz Jagodine, može se, najverovatnije će to biti jedan od najatraktivnijih poteza na današnjem turniru. Thank you.